Lokalna samouprava potpisala sporazum o saradnji sa regionalnom privrednom komorom Subotica. Srednjoškolci upoznati sa sindikalnim aktivnostima. Održan prijem za najuspešnije sportiste takmičarskog ciklusa za učešće na olimpijadi radnika Vojvodine. Sutra sunčano, a u nedelju na oblačenje. Pratite Dnevnik za 24. novembar. Predstavnici regionalne privredne komore Severno-Bačkog upravnog okruga i opštine Bačka Topola potpisali su juče u zgradi predsjedništva lokalne samouprave u Bačkoj Topoli sporazum o poslovno-tehničkoj saradnji. Ovo je prvi put da se potpisuje sporazum ovog nivoa između lokalne samouprave Bačka Topola i regionalne privredne komore. Sporazum obavezuje obe strane da zajedničkim radom stvore kvalitetniji i bolji privredni milje, izjavio je predsjednik regionalne privredne komore Severno-Bačkog upravnog okruga Slobodan Vojinović. Danas pišemo dvije istorije, znate. Ovo je prvi put da se pravi jedan sporazum ovog nivoa između lokalne samouprave Bačke Topole i privredne komore. A istorijski je zato što danas stavljamo jednu tačku i prvi kao regionalna komora i lokalne samouprave u Srbiji završavamo kompletan ciklus. Ništa nije slučajno. Jedan je kanal, jedan je put lokalnih samouprava, a s druge strane je drugi put komora. U svakom slučaju, saradnja koja je i do sada bila dobra, ona se sad kruniše i ovim aktom, stvarajući dodatne obaveze jednih i drugih, da u sinergiji mogućnosti svojih potencijala, snage, veza i poznanstava pravimo bolji i ljepši i jači milje za privredu i privrednike. Predsjednik opštine Gabor Kišlinder kaže da je suština ugovorne saradnje sa regionalnom privrednom komorom stvaranje ambijenta za popravku poslovanja privrede i to u svim segmentima od prometa, financija, investicija do industrijske zone. To će stvoriti uslove da preduzetnik odgovore na bilo kakve nedoumice može dobiti u svakom trenutku u najkraćem roku. Radi se o tome da po svim parametrima u privrednom životu postoje tri subjekta, faktički dva subjekta, naravno poslodavac i radnik, ako hoćemo tako, i naravno u zakonu postoji tripartitizam, koji znači da neko bi trebao da, ukoliko dođe do nesporazuma ili da kažem otvorenih pitanja, da neko bi trebao da presudi ili da bude, da kažem, miritelj. U tom smislu je samouprava zainteresovana da bude u ovoj priči i je sa druge strane je na kraju, što danas nismo rekli, ali je, da kažem, samouprava i poslodavac određenima, pa sa te strane ima neku dvojnu ulogu i čini mi se da je to u jednoj ruku dobro, a možda i nije, zato jer kada se ponašamo kao miritelj, onda trebamo na ravne časti suditi, a kad smo poslodavci, onda ima jedan drugi interes, to dvojnost sigurno treba dosta korektno sastaviti. Mi ćemo nastojati, bar u sastavu naše, da kažem, delegacije ili naših članova ekonomskog savjeta, da zastupamo interes uprave, socijalu, znači nagoveštava to da neko zaduže za socijalu, mora biti u toj priči i naravno eventualno obrazovanje i tako dalje. U tom smislu mi imamo dobre kadrove u veću koji to mogu da budu, pitanje imenovanja i dogovora ko će to biti, ali je neki put takav da bude zastupljenost šire i da ima ti članovi širi pogled na sva ova zbivanja. To će biti tako, ja se nadam. Bačka Topola u regionalnoj privrednoj komori zauzima treće mesto, podsjetio je Slobodan Vojinović i dodao da je prethodne godine ostvarila promet sa inostranstvom od oko 100 miliona dolara. Ova cifra govori o jačini i konkurentnosti kompanija koje posluju na teritoriji opštine, a obaveza regionalne privredne komore i lokalne samouprave jeste da se privrednicima omoguće uslovi za još kvalitetnije poslovanje. Pre zime treba da budu završeni radovi na betoniranju trotoara u ulici Matije Korvina u Bačkoj Topoli. Sredstva od 5 miliona dinara obezbeđena su delom iz budžeta opštine, a delom iz mesnog samodoprinosa mesne zajednice Bačka Topola. Izvođač ovih radova su Lukač Putevi.
Članovi sekcije mladih Saveza samostalnog sindikata Vojvodine Jelena Vujačić, Oršolja Bača, Stefan Lupušina i Nemanja Karapandžić ove nedelje su pred učenicima završnih razreda gimnazije i ekonomske škole Dositej Obradović u Bačkoj Topoli održali čas posvećen sindikatu. Aktivisti su mlade maturante na zabavan i duhovit način uveli u svet radničkog pokreta i sindikalizma i podsjetili ih da razmišljaju o temama koje nisu često u sferi interesovanja prosečnog 18-godišnjaka. Tokom predavanja srednjoškolci su imali priliku da saznaju kad je i zašto nastao radnički pokret, zbog čega postoji sindikat, koja su osnovna prava radnika, kako su organizovani mladi u sindikatu i još mnogo zanimljivih informacija koje će im koristiti kad zvanično uđu u svet rada. Na regionalnom takmičenju u preduzetničkim veštinama poslovni izazovi 22. novembra u Novom Sadu 120 srednjoškolaca iz 29 vojvođanskih škola smišljalo je novi koncept restorana brze hrane s ponudom i trikovima koji će privući gladnu publiku. Jedno od četiri kvalifikaciona takmičenja za republičko nadmetanje okupilo je đake iz Bačke Palanke, Bačke Topole, Novog Bečeja, Futoga, Novog Sada, Pećinaca, Rume, Sente, Sombora, Sremske Mitrovice, Stare Pazove, Subotice, Sremskih Karlovaca, Vršca, Kikinde, Inđije, Šida i Zrenjanina. Takmičenje ima za cilj da učenicima pruži uvid u savremeni način poslovanja i motiviše ih da razmišljaju proaktivno i svoje ideje sprovedu u delo, rekao je u izjavi za Dnevnik Nenad Pantović iz organizacije Dostignuća mladih Srbije, koja je ovo takmičenje organizovala uz finansijsku podršku Ministarstva omladine i sporta, Unicredit banke i Američke agencije za međunarodni razvoj USAID. Žiri je ocenjivao kvalitet biznis plana, kreativnost ideje i kvalitet prezentacije, kao i timski duh i saradnju članova tima. Preduzeće Elektroprivreda Srbije saopštilo je da na tržištu električne energije u Srbiji nije retka pojava da kupci koji imaju neizmirena i značajna dugovanja pokušavaju da izbegnu plaćanje svojih obaveza raspisivanjem procesa javnih nabavki. Kako se navodi u saopštenju EPS-a, cilj takvog poteza je da se promeni snabdevač u trenutku kada imaju neplaćene račune, međutim zakonska obaveza nalaže da se pre promene snabdevača izmiri dug prethodnom. EPS podsjeća da je tržište električne energije u Srbiji otvoreno 1. januara 2015. godine, što znači da svaki kupac ima pravo odabira snabdevača, kao i da ono, zahvaljujući svoje ponudi, kvalitetom usluga i povoljnim cenama, snabdeva 98% tržišta komercijalnih kupaca električne energije. Srbija uvodi novi tip državnih hartija od vrednosti, dinarske i evroštedne obveznice za građane, na koje će kamata u zavisnosti od roka dospeća i valute u kojoj su denominovane biti u rasponu od 1 do 6,25%. Kako je saopštilo Ministarstvo finansija, štedne obveznice predstavljaju pristupačan finansijski instrument koji zahteva minimalno ulaganje u iznosu od 2000 dinara za dinarske i 100 evra za kupovinu štednih obveznica denominovanih u evrima. Odluka o uvođenju štednih obveznica doneta je u cilju daljeg razvoja tržišta državnih hartija od vrednosti i olakšavanja uslova za ulaganje domaćim punoletnim fizičkim licima u državne hartije od vrednosti, čime se podstiče ovaj vid štednje, objašnjavaju iz Ministarstva finansija. I prvi i drugi tip štednih obveznica emituje se sa rokom dospeća od 2, 3, 5 i 10 godina. Prodaja ovih hartija od vrednosti će se vršiti preko poslovnica Banke Poštanske štedionice AD Beograd. Građani koji su zainteresovani za ovaj vid štednje mogu da se prijave za kupovinu štednih obveznica do 11. decembra ove godine.
Tradicionalnoj akciji dobrovoljnog davanja krvi za punoletne srednjoškolce odazvalo se 47, a krv je dalo 30 srednjoškolaca iz naše opštine. Registrovana su 27 novih učenika koji su krv dali prvi put. Prikupljena je količina od 15 litara i 300 mililitara dragocene tečnosti. Inače, primiču se kraju novembarske akcije dobrovoljnog davanja krvi. Poslednja ovomesečna biće organizovana u Novom Orahovu 29. novembra na uobičajenom mestu. Na terenu će i u ovom naselju opštine biti ekipa transfuziologije Subotičke bolnice. Podsećamo da je za nama akcija dobrovoljnog davanja krvi za četvrtu grupu davalaca u gradu. Održana je u Bačkoj Topoli 23. novembra i okupila 34 lica, od čega je krv moglo dati 32. Ovom prilikom prikupljeno je 16 litara i 320 mililitara krvi. Do 8. decembra Dom kulture Bačka Topola očekuje prijave zainteresovanih za učešće na izložbi medenjaka i novogodišnjih ikebana. Prijave se mogu podneti lično u Domu kulture ili na broj telefona 713 515, odnosno na mail adresu kultura@stcable.net. Izložba će u holu bioskopa biti otvorena od 14. do 22. decembra. Radove će ocenjivati žiri kao i publika, a najbolji će biti nagrađeni. Posetioci koji glasaju potencijalni su dobitnici nagrade Doma kulture, koja će biti izvučena na zatvaranju izložbe. Juče je u zgradi Skupštine opštine Bačka Topola održan prijem za najuspešnije sportiste u okviru takmičarskog ciklusa za učešće na Olimpijadi radnika Vojvodine. Osvajanjem prvog i trećeg mesta na nivou pokrajine direktan plasman na predstojeću 12. sportsku olimpijadu radnika Vojvodine 2019. u Bečeju i Novom Bečeju steklo je 12 pojedinaca, a u ekipnoj konkurenciji to su stonoteniseri Bačke Topole i rukometaši ekipe iz opštine Mali Iđoš. Za postignute rezultate u plivanju u proteklom periodu pehar je dobila Dragana Kaluđerović, u tenisu Srđan Uzelac, dok je u ime ostalih članova rukometne ekipe iz opštine Mali Iđoš priznanje primio Darko Mudrša. Jučerašnjem skupu prisustvovali su i predstavnici grada Subotica, koji uz opštinu Bačka Topola, Mali Iđoš i Kanjiža sačinjavaju tim Severno-Bačkog okruga. Nagrade sportistima uručili su predsednik radničkog sporta opštine Bačka Topola Milan Banjeglav, predsednik opštine Gabor Kišlinder i član veća za sport Milan Janus. Ekipa koja isto se bori za opstanak, koja nema puno bodova, znači vremenski uslovi slični ovima, znači očekujem izuzetno borbenu, jednu dinamičnu, tvrdu utakmicu gde ćemo sigurno mi pokušati da ponovimo neke naše dobre stvari koje ponavljamo, ne mogu da zamerim igračima, znači u utakmici s Metalcem prvo poluvreme u Slobodi, ovde drugo poluvreme, znači mi imamo igru, imamo dovoljan broj šansi, ali nam fali malo ta realizacija, nadam se da ćemo na zadnjoj utakmici biti u tom segmentu uspešniji i da možemo se vratiti bar neporaženi iz Kruševca. Sutra se u Kuli igra meč 9. kola prve srpske lige između košarkaša Hajduka i Topole. U sali osnovne škole 5. brigade utakmica počinje u 19 sati, a vodiće je sudijski par Svilar Knežić. U 9. kolu druge lige Srbije B za košarkašice na rasporedu u nedelju 26. novembra Topolčanka je gost ekipi Ruma 92. Sudiće Kosanović Janković.
U subotu ujutru mestimično magla ili niska oblačnost koja se ponegde po kotlinama i dolinama južne i zapadne Srbije može zadržati i tokom prepodneva. Tokom dana, kažu prognostičari, sutra će biti pretežno sunčano i toplo sa dnevnom temperaturom u većini mesta iznad prosečnih vrednosti, osim u Timočkoj krajini gde će biti oblačno i hladnije. U nedelju, međutim, na oblačenje sa kišom i padom temperature koje će prepodne zahvatiti severne, posle podne i krajem dana proširit će se i na ostale predele. Zatim se najavljuje period umereno i potpuno oblačnog vremena, mestimično sa kišom, a u brdsko-planinskim predelima sa snegom. Zaključujući današnju informativnu emisiju, predlažemo da uživate u lepom vremenu koje se najavljuje još za sutra. Mi se vidimo ponovo u ponedeljak. Želimo prijatan vikend. Hvala vam na pažnji.